Sveta crkva nas podstiče. Svaku sada životnu brigu ostavimo. Poveravamo Hristu koji se žrtvuje ceo svoj život i on ga vodi kroz smrt do svog vaskrsenja. Iže herovimi tajnom razdujući, žetvorjaše trojice tisatio pjesam, pripjevajući svako njene žiteljsko otožim popečenije. Iže herovimi tajnom razdujući, žetvorjaše trojice, pripjevajući svako njene žiteljsko otožim popečenije. Svaku sada životnu brigu ostavimo. To da odložim na oltar tvoj telci. Tako se u svečanom ophodu prinošenja ili velikom vhodu sam naš život prinosi na oltar. Daruje Bogu u činu ljubavi i bogopoštovanja. Zaista je to car careva i gospod gospodara koji dolazi da bude žrtvovan. To je njegov ulazak kao sveštenika i žrtve. I u njemu i sa njim mi takođe ležemo na sveti diskos kao članovi njegovoga tela, kao oni koji dele sa njim njegovu ljudsku prirodu. Ostavimo sve zemaljske brige, peva hor. I stvarno, zar nisu sve naše brige obuhvaćene ovom jedinstvenom i osnovnom brigom koja preobražava naše živote, ovim pokretom ljubavi koji nas dovodi do izvora i darovatelja i sadržaja života? Započnimo izlazak iz sveta životnih briga kako bismo uspešno izvršili ulazak u prostor Hristovog samožrtvovanja. Sveti Jovan Zlatoust nas podstiče: udalji se i ti od životne svakodnevice i kreni Isusu u susret. Braćo, neka niko sa životnim brigama, rasejan ili pun strahova ne uđe u hram. Uđimo svi u njega ostavivši sve to napolju, pred ulazom u hram, jer ulazimo u nebesku palatu, koračamo mestima gde sevaju munje, podsjeća nas Zlatoust. Veliki vhod je proizašao iz izvornog čina prenosa darova koji čine đakoni. U ranoj crkvi verni su donosili darove na evharistijsko okupljanje kao simbol požrtvovanog davanja sebe Bogu, u Hristu.
Po dolasku u mesto okupljanja oni bi davali svoje darove đakonu pored ulaza. Davani su raznorodni darovi, ali od najvećeg značaja za liturgijsku službu bili su darovi u hlebu i vinu. Od ovih darova bi đakoni odabrali onoliko hleba i vina koliko je bilo potrebno za pričešće. I kada bi došlo vreme za evharistijsku molitvu, hleb i vino bi bili iznošeni i postavljani na sto. Vremenom ovaj deo liturgije biva obogaćen heruvimskom himnom i 24. psalmom, molitvama i ostalim ceremonijama. U velikim crkvama procesija je mogla da uključi i desetine učesnika, uključujući đakone kako nose kadionice, ripide, sveće, vozduh i umivaonike. Blagočestivi i Hristoljubilo hrišćanski. Blagočestivi Hristoljubilo hrišćanski. Blagočestivi i Hristoljubivi rod hristijanski. I toli primožnih i svjatog hrama sego. Pomene Gospod Bog u carstvu svome. Svagda, sada i uvek vekovaj. Najsvetijega patrijarha našega Pavla, svoje episkopstvo pravoslavni bolne, Jašeničeski, svjašeno-monašeski čin i već pricet klir cerkovni da pomijane Gospod Bog u carstvi svojem, segdaninje i prisno i vo vijek i vijekov. Sve putnike, bolesnike, pačenike, zarobljenike i sve kojima je potrebna milost i pomoć Božja, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Mnogo grešni, mnogo stradalni rod naš srpski, na Kosovu i Metohiji po srpskim krajinama, Hristos se uspinje na Golgotu da bi se žrtvovao. Svagda, sada i u vekove vekova. arhijerejstvo Tvoje, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Blagočestivi, mnogo stradali, mnogo napaćeni narod naš srpski, sve postradale pravoslavne hrišćane kod nas i svuda po svetu pravoslavne, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Sve vas, pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, govori sveštenik približavajući se oltaru sa svetim darovima. Ljubav koju je Hristos izlio u naša srca ima svoj prirodni izraz u uzajamnoj ljubavi hrišćana. Carstvo Božije je carstvo savršenog jedinstva, gde svi mogu biti jedno kao mi što smo jedno. Bog je ljubav, zato nema drugoga načina da se približimo Bogu nego ljubavlju. On se nas seća ako se mi sećamo jedan drugoga. Bez obzira na broj onih koji prinose ovu evharistiju, uvek je cela crkva, kao jedinstvo vere i ljubavi, ta koja prinosi i biva prinošena. I to organsko jedinstvo crkve je izraženo u pominjanju na velikom vhodu. Tokom velikog vhoda, dok je heruvimska pesma bila pevana, vernici su želeli da ih Bog pomene, a u nekim kulturama su čak padali pred procesiju primoravajući sveštenike da ih preskaču u hodu.
Žudnja za time da budu pomenuti na ovom naročito svečanom mestu u liturgiji vodila je do deljenja pesme na dva dela.